Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Bačko-Palančani su ponosni i na prirodne resurse u svojoj opštini. Najveći od svih reka Dunav sa mrežom svojih kanala i rukavaca iznedrila je nekoliko atrakcija na svojim obalama, od kojih su najveće prirodno jezero Tikvara, park prirode treće kategorije zaštite i veštačko jezero Bager. Ovo drugo bilo je prva tačka u gradu na kojoj je grupu turističkih novinara iz najuticajnijih srpskih medija u organizaciji turističke organizacije Vojvodine u okviru studijskog putovanja otkrivanja turističkih potencijala Vojvođanske ravnice pod nazivom Vojvođanska prolećna rapsodija. Zbog izuzetnih rezultata ostvarenih u toku 2018. godine, Narodnom muzeju u Leskovcu pripala je nagrada Mihajlo Valtrović. Ovo je treći put da ova ustanova kulture dobije titulu najboljeg muzeja godine. Otvaranje dečijeg muzejona, velike izložbe Čuvari kulturne baštine, 70 godina, predstavljanje izložbe u Parizu i realizacija taktilne izložbe Dodirni prošlost, razlozi su zbog kojih je nagrađen muzej, kaže direktorka Mira Ninošević. Nagrada im je dodaje podstrek da nastave da rade još bolje i Leskovcu donesu još neko priznanje. Otvaranje kupališne sezone na Adi Ciganliji bit će upriličeno u petak 14. juna u popularnoj pivskoj oazi Beer Garden na početku makiške strane Ade. Te večeri od 20 časova bit će održani koncerti dva rock benda koji već decenijama vladaju na ovim prostorima, U Grupe i Galije. Dan kasnije u subotu 15. juna u 10 časova bit će podignuta plava zastava koja će i zvanično označiti početak sezone kupanja na Savskom jezeru. U subotu 15. juna od 20 časova na Beer Gardenu će nastupiti popularni pančevački indie pop rock elektro duo Butch Cassidy, a posle drugog vremena će nastupiti i energični i romantični band Playboy, koji je na sceni prisutan već više od 20 godina, a poznat je po izuzetno retkim živim nastupima. Uz bogat muzički program, Ada Ciganlija će i ovog leta biti centar zabave u Beogradu. Na 127 bilborda u Beogradu od 3. juna do 3. jula bit će postavljene slike sa motivima srednjevekovne istorije Srbije. Originalnu akciju Slava Beogradu, Slava Srbiji organizuju gradske vlasti povodom slave Spasovdana i Vidovdana. Radovi na bilbordima delo su akademskog slikara Nebojše Đuranovića. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenju.